Gospodo ministri, vaše ekscelencije, dame i gospodo, čast mi je i zadovoljstvo da vam se obratim pre samog otvaranja sajma Partner 2011. godine. Prisjećamo se da smo 2004. godine krenuli u organizaciju jednog vrlo ambicioznog skupa kao su organizatori Beogradski sajam Jugoimport SDPR i pod pokroviteljstvom Ministarstva odbrane. Prepoznali smo tada da će Beogradski sajam sa svojim iskustvom, kadrovima, biti vrlo značajna podrška organizacije na međunarodne izložbe. Već 2005. godine počeli smo i ustanovili dvogodišnju organizaciju ove izložbe, kako to u ostalom rade sve svetske značajne manifestacije na oružanje i vojne opreme. Od tada sajam se širio ne samo po broju izlagača i učesnika, već posebno po broju delegacija koje su dolazile širom sveta, posebno izvan evropskih zemalja. Sa zadovoljstvom konstatujem da se ove godine na sajmu 2011. godine Partner pojavljujemo Ministarstvo odbrane kao integrator nastupa svih institucija samog ministarstva i Vojske Srbije i Jugoimport SDPR kao integrator domaće odbrambene industrije sa nizom drugih domaćih i stranih izlagača. Zadovoljstvo mi da kažem da se takođe prvi put ove godine pojavljujemo u areni hale 1 Beogradskog sajma zajedno Ministarstvo odbrane i Jugoimport sa sistemima, borbenim sistemima zajednički izložen. Jugoimport je svoju misiju još pre 10 godina započeo kao integrator, a kasnije proširio na proizvodnju i sa posebno naglašenim razvojem sistema za naoružanje i vojnu opremu. Pored nas ove godine će učestovati Sloboda, Krušik, Prva iskra, Milan Blagojević iz Lučana, Prvi partizan, Zastava oružje, ali i brojni domaći i drugi proizvođači naoružanja u većem ili manjem državnom vlasništu, kao što su Utva iz Pančeva, Prva petoletka, 14. oktobar, Senzor Infiz, Optel, Iritel, EDPRO, Trajal, Mašinski fakultet u Beogradu, Elektrotehnički fakultet u Nišu i mnogi drugi. Čast je na ovakvom sajmu predstaviti i niz značajnih razvojnih projekata koje smo ove godine prvi put sa zadovoljstvom u prilici da vam prezentujemo. Za Jugoimport SDPR to će biti projekti sistema naoružanja helikoptera Mi-8 i Mi-17, biće komandno vozilo BOV M-11, biće novi telekomunikacioni sistemi za vozila sa personalnim radijom, a biće i modifikacije na ranije izložbenim razvojnim programima koje smo prezentirali na ovom sajmu, pre svega modifikacije na samohodnim artiljerijskim oružjima, treća generacija samohodne haubice Nora, oklopni samohodni sistemi 105 mm, 122 mm, konvertovano vozilo Kurjak, višenamensko oklopno vozilo Lazar i mnogi drugi. Sa zadovoljstvom mogu da kažem da ćemo učestovati i u posebnim manifestacijama, odnosno posebnim forumima koje će sajam organizovati i da vas pozovem da te forume posetite. To će biti misija sistem integratora domaće naše odbrambene industrije i učešće na međunarodnim sajmovima naoružanja i vojne opreme. Drago mi je da mogu da kažem da smo zajedno sa jačanjem i širenjem sajma u svim njegovim pokazateljima i širili i jačali našu misiju u inostranstvu i jačali naš odbrambeni kapacitet i potencijal i ukupne rezultate izvozne odbrambene industrije. Nadam se da ćemo takve rezultate u buduće zadržati. Zahvaljujem se.